Zahvaljujući velikom broju dobrovoljnih davalaca krvi, u Šidskoj opštini se na godišnjem nivou prikupi oko 900 jedinica krvi. Ovi odvažni, saosećajni ljudi svojim humanim gestom pomogli su mnogima u trenutku kada je dragocena tečnost značila život. Među davaocima u jednakom procentu su zastupljeni stari i mladi, žene i muškarci sa jednim ciljem – pružiti pomoć onda kada je najpotrebnija. To je bilo pre par godina, jednostavno su komšiluk oko mene, oni su, dosta njih ima koji su dali krv, pa rekao, ajde da probam, pošto sam imala uvijek problema sa hemoglobinom, pa sam, ajde, čisto rekao da proverim kako, šta, jel? I mogla sam tad prvi put da dam krv i onda tad osjećaj posle toga je stvarno bio lep, znajući da si pomogla nekome. I onda sam posle toga svaki put dobijala poziv i... Eto, svaki put sam se odazvala i hvala Bogu nikad još nisam bila odbijena za davanje krvi. 22 puta sam dala krvi. Mi davaci krvi smo na neki način nagrađeni od Boga dobrim zdravljem i to naše zdravlje želimo da podelimo, bar u tom nekom malom delu, sa ljudima kojima je to zdravlje potrebno. Opština Šid pruža podršku davaocima krvi, volonterima Crvenog krsta i promoviše davalaštvo kao jedan od značajnih segmenata razvijanja ljudskih vrednosti. Tim povodom predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković izrazio zahvalnost davaocima krvi iz cele opštine. Lokalna samouprava naravno i na ovaj dan, nacionalni dan davaoca krvi, ima zadovoljstvo da se, tako kažem, pohvali ljudima iz ove sredine, kojih nije malo i koji se redovno odazivaju u akcijama davanja krvi. Kao što ste rekli, velika čast i zadovoljstvo je kad iskoračiš iz svoje opštine, odeš u bilo koju drugu sredinu i kažeš po ovom pitanju: mi smo humani, mi smo ljudi, a to pokazujemo tako što dobrovoljno dajemo krv svaki mjesec više puta u toku godine, koliko je to moguće. U opštinskoj organizaciji Crvenog krsta Šid sa ponosom ističu da je ova opština jedna od vodećih po procentu davalaca dragocene tečnosti. Svaki mjesec imamo bar po jednu akciju, uglavnom se ubacuju i vanredne akcije, tako da mjesečno imamo dve akcije uglavnom i to su uglavnom se održavaju u Crvenom krstu Šid. Par puta godišnje imamo po selima akcije, to je uglavnom Morović, Jamena i Višnjićevo, malo dalja mjesta, da ljudi baš ne moraju da dolaze u Šid stalno, ali to je otprilike na svaka 4 mjeseca kada je njima vrijeme da ponovo daju krv, jer muškarci daju na 3 mjeseca, a žene daju na 4 mjeseca krv. U principu, na mjesečnom nivou imamo oko 100 jedinica krvi, što je izuzetno dobro, i oko 4% stanovništva našeg daje krv. Zbog prevencije širenja virusa korona u sali opštine Šid danas je priređen prijem za manji broj lica i time je obeležen Nacionalni dan davalaca krvi.